Premijer Krivokapić se peti put nije odazvao pozivu specijalnog državnog tužilaštva da u svojstvu građanina objasni ranije datu izjavu da mu je specijalni tužilac Milivoje Katnić spremao hapšenje zbog veleizdaje ako potpiše temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom u Beogradu. Prethodna saslušanja su bila zakazana za 14. i 17. jul. Prije ovog iz SDT-a su dva puta usmeno pozivali Krivokapića. Tada im je saopšteno da je premijer službeno zauzet. Da se neće odazvati pozivu specijalne tužiteljke Lidije Vukčević, Krivokapić je poručio krajem juna uz poruku Milivoju Katniću. Ako gospodin Katnić misli da sam ja nešto pogriješio, neko mene tuži. Izjava je tačno targetirala određenu osobu, postoje indicije koje se mogu provjeriti, neka gospodin Katnić aktivira sve svoje timove, ne mora da se viđam sa njim, neka on dođe kod mene. Ako ja budem problem, ja ću da se odazovem za sve što treba pojašnjenje. Iz specijalnog tužilaštva nam nisu odgovorili koji će biti njihov sljedeći potez u vezi sa ovim predmetom, te da li će on biti arhiviran, baš kao i predmet formiran nakon premijerove optužbe sredinom aprila na račun predsjednikovog savjetnika za bezbjednost Veselina Veljovića. Krivokapić je tada izjavio da je Veljović svoj štab iz policije preselio u štab paralelnog organa kojim rukovodi komitsko-patriotskim pokretom, te da sve finansira organizovani kriminal u dosluhu sa političarima.